mnogi u zatočeništvu na kraju. Sveški razapeče kao Hrista Gospoda, kome si celog života verno služio, stoga ti umilno pričemo. Raduj se, jer si mnogo decu i mlade Bogu prileo. Raduj se, jer si dobar pastir postao. Raduj se, jer si vernicima u odanosti Hristu primer bio. Raduj se, jer si pred bezbožnim trikovcima nisi poklekao. Raduj se, jer si na mukama Boga slavio. Raduj se, jer si se Golgotskog raspeća udostojio. Raduj se, novomučeniče, Oče naš Silvestre, za nas pred Bogom svesrdni zastupniče. Pevajte neku duhovnu pesmu, kršku pevajte, krš je sila i znate. Spasi Bože